Dobro večer, gledate Vesti. Na početku kratak pregled najvažnijih informacija. Svi dobijeni rezultati u Čačku negativni, saopštio radni tim. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova na teritoriji Beograda i Čačka uhapsili 5 osoba za koje se sumnja da su u Beogradu krali automobile, a zatim ih na području Čačka sekli u delove i prodavali. U toku je rekonstrukcija fasade na zgradi okružnog načelstva u Čačku. Kako je saopštio radni tim Čačka, i danas u našem gradu nema pozitivnih na COVID-19. Nakon otpusta koji se danas očekuju, na infektivnom odeljenju trebalo bi da ostanu 4 pacijenta. Iz Beogradske laboratorije Vatreno oko stigli su rezultati 22 uzorka i svi su negativni, saopštio jutros radni tim Čačka. U Zavodu za javno zdravlje kažu da se čekaju rezultati još 18 uzoraka koji su poslati u nedelju i ponedeljak. Jutro su na analizu poslata još 43 brisa. U prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak tokom prethodnog dana pregledane su 3 osobe i niko nije primljen radi daljeg lečenja. Planirano je da danas budu otpuštene 4 pacijenta sa infektivnog odeljenja, tako da na njemu u tom slučaju ostaju još 4 pacijenta. Radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19. U Srbiji je do 15 časova 26. maja registrovano ukupno 11.227 potvrđenih slučajeva COVID-19. Od poslednjeg izveštaja testirani su uzorci 3.427 osoba, od kojih su 34 pozitivne. U poslednja 24 časa nije bilo preminulih od posljedica koronavirusa. Ukupan broj izlečenih građana je 6.067. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova na teritoriji Beograda i Čačka uhapsili su 5 osoba za koje se sumnja da su u Beogradu krali automobile, a zatim ih na području Čačka sekli u delove i prodavali, javlja agencija MNA. Uhapšeni su NR 39, MK 43 i NJ 29 iz Beograda, kao i MN 38 i ZB 20 godina iz Čačka, saopštio je MUP. Sumnja se da su NR, MK i NJ tokom prošle i ove godine u beogradskim opštinama Zvezdara i Voždovac krali vozila Škoda Octavia i Golf 7, koja su odvozili u iznajmljene garaže, a potom u Čačak, gde su ih MN i ZB, kako se sumnja, rasturali u delove koje su prodavali. Prilikom pretresa stana i drugih prostorija koje koriste MN i ZB, pronađena je veća količina autodelova, šasija, motora, sedišta, kasetofona, ključeva, senzora, tapacirunga, kao i više komada alata za obijanje i startovanje automobila. Takođe, u stanu ZB pronađeno je oko 1,2 kg amfetamina, 19.850 tableta sa liste psihoaktivnih supstanci, kao i deo za lovački karabin, dok je kod MN pronađen lovački karabin. Prilikom pretresa stana i drugih prostorija koje koristi NJ pronađeno je oko 30 grama heroina. Policijski službenici su u prethodnom periodu na području Beograda pronašli Golf 7 i Škodu Octaviju koje su, kako se sumnja, ukrali uhapšeni. Ova vozila policija je vratila vlasnicima. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu za tešku krađu biti privedeni nadležnim tužilaštvima. Zbog sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, krivična prijava biće podneta protiv NJ i ZB, dok će zbog nedozvoljene proizvodnje, držanja, nošenja i prometa oružja i eksplozivnih materija, krivična prijava biti podneta protiv MN i ZB. Na zgradi okružnog načelstva u Čačku u toku je rekonstrukcija fasade. Radove izvodi firma GML Inženjering, a ukupna vrednost aktuelne investicije je 5.296.800 dinara. Zgrada starog načelstva je nepokretno kulturno dobro i spada među najveće i najlepše u Srbiji. Podignuta je 1875. godine. Zgrada okružnog načelstva u Čačku je podignuta s početkom gradnje 1875. godine prema projektu Ministarstva građevina. Predstavlja nepokretno kulturno dobro kao spomenik kulture od velikog značaja. Izdvaja se svojom veličinom koja je prevazilazila lokalne potrebe okružne administracije. Ime projektanta ostalo je do današnjih dana nepoznato, a podignuta je kao jednospratna građevina simetrične pravougaone osnove. S obzirom da predstavlja i spomenik kulture od velikog značaja, svi radovi se kontrolišu.
Reprezentativnost glavne fasade ostvarena arhitekturom zakazanog klasicizma, dok su ostale strane objekta kao sagledive sa svih strana, ostale potpuno jednostavne u svojoj obradi. Zajedno sa okružnim zdanjima u Aranđelovcu, Gornje Milanovcu i Karanovcu ubraja se među najlepše i najveće podignute u tadašnjoj Srbiji. Zgrada okružnog suda, odnosno okružnog načelstva, nepokretno je kulturno dobro, spomeni kulture od velikog značaja. Radovi na zgradi starog načelstva počeli su na Međunarodni dan muzeja 18. maja i trajaće naredna dva meseca. Pre ove rekonstrukcije urađena je i kapija, kao i postavljanje klupa u dvorištu. Predviđeno je pažljivo skidanje svih slojeva stare oštećene boje, kao i svih slojeva oštećenog maltera. Izvršit će se i popravke oštećenih delova na fasadi objekta sistemom krečnih maltera, da se ne bi videli slojevi starog i novog maltera, kao i obrada sitnih pukotina. Završna obrada je bojenje spoljašnjom fasadnom bojom u dva tona, za koje je dobijena saglasnost nadležne službe zaštite, a to je Zavod za zaštitu spomenika kulture u Kraljevu. Pre nanošenja boje podlugu je potrebno obraditi premazom za dubinsku impregnaciju i boja mora biti bez dodataka agregata. Restauracija malterisanog sloja biće izvršena gotovo dvokomponentnim polimernim materijalima, a po završetku izvršit će se i hidrofobna zaštita kamenog sokla odgovarajućim materijalima. Biće urađena i restauracija fasadne stolarije, što podrazumeva skidanje svih slojeva stare boje. Radove izvodi GML Inženjering, a ukupna vrednost aktuelne investicije je 5.296.800 dinara, a finansirane su iz budžeta grada. Uskoro kreću radovi na adaptaciji tavana, gde je predviđeno da bude kancelarijski prostor, depoji, a te radove finansira Ministarstvo kulture u iznosu od 16 miliona dinara. Nacionalna služba za zapošljavanje i grad Čačak raspisali su danas tri javna poziva, i to za samozapošljavanje, stručnu praksu i subvencije poslodavcima. Za program stručne prakse poziv je otvoren do 30. septembra, a za druga dva rok za prijavu je 25. jul. Subvencija poslodavcima za zapošljavanje na novootvorenim radnim mestima namenjena je poslodavcima iz privatnog sektora sa sedištem na teritoriji Čačka, koji će zaposliti do 5 nezaposlenih lica na neodređeno vreme, sa punim radnim vremenom, koja su prijavljena na evidenciji NSZ filijala Čačak najmanje 3 meseca pre dana podnošenja zahteva. Subvencije se odobravaju poslodavcima za zapošljavanje na novo otvorenim radnim mestima u jednokratnom iznosu od 220.000 dinara po licu, osim u slučaju zapošljavanja lica odraslih u hraniteljskoj porodici, osoba sa invaliditetom, samohranog roditelja, roditelja kome je odlukom nadležnog suda povereno samostalno vršenje roditeljskog prava i Roma, kada se subvencija dodeljuje u iznosu od 300.000 dinara po licu. Javni poziv traje 30 dana, odnosno posljednji rok za prijem zahteva je 25. jun. Subvencija za samozapošljavanje dodeljuje se u jednokratnom iznosu od 250.000 dinara, odnosno 270.000 za nezaposlene osobe sa invaliditetom, radi osnivanja radnje, zadruge ili drugog oblika preduzetništva, kao i osnivanja privrednog društva ukoliko osnivač zasniva u njemu radni odnos. Nezaposleni koji ostvari pravo na subvenciju za samozapošljavanje u obavezi je da obavlja registrovanu delatnost i po tom osnovu izmiruje doprinose za obavezno socijalno osiguranje najmanje 12 meseci, počevo od dana od počinjanja obavljanja delatnosti. I za ovaj javni poziv posljednji rok je 25. jun. Program stručne prakse podrazumeva stručno osposobljavanje nezaposlenog za samostalan rad u struci za koju je stečeno odgovarajuće obrazovanje, kvalifikacija radi obavljanja pripravničkog staža, odnosno sticanje uslova za polaganje stručnog ispita, kada je to zakonom, odnosno pravilnikom, predviđeno kao poseban uslov za samostalan rad u struci. Kako je navedeno, program se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa. Tokom trajanja programa stručne prakse, Nacionalna služba za zapošljavanje će angažovanim licima na ime novčane pomoći i troškova prevoza isplaćivati sredstva u ukupnom mesečnom iznosu od 20 do 25.000 dinara u zavisnosti od nivoa kvalifikacija. Javni poziv je otvoren do utroška raspoloživih sredstava, a najkasnije do 30. septembra. Od septembra učenike prvog razreda osnovne škole očekuje novi nastavni predmet pod nazivom Digitalni svet, koji će im pružiti osnovna znanja iz te oblasti, obaveštava Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Novi predmet će zameniti i projektnu nastavu, tako da se fond časova neće menjati. Projektnu nastavu kao nastavni predmet ukidamo, ali kao metoda rada i dalje ostaje zastupljena, objasnila je savjetnik ministra prosvete Biljana Marić.
Prema njenim rečima, učenicima prvog ciklusa osnovnog obrazovanja digitalni svet će predavati nastavnici razredne nastave. Nastavnici koji su u obrazovnom sistemu raspolažu određenim kompetencijama koje su po programu nastave i učenja neophodne za realizaciju novih sadržaja. Svi pedagoški fakulteti od 1993. godine imaju u svojim studijskim programima dva nastavna predmeta, informatiku i obrazovne tehnologije. Tako da svi koji su završili učiteljske fakultete prošli su tu oblast, rekla je Marić za Tanjug. Ona je potvrdila da će za prosvetne radnike biti organizovane i obuke za novi predmet i da će im za realizaciju obuke na raspolaganju biti dostupni propratni materijali u pisanom i digitalnom obliku. Narodna stranka ostaje pri stavu da će bojkotovati izbore raspisane za 21. jun, izjavio je danas predsjednik gradskog odbora te stranke u Čačku, Aleksandar Radojević, na konferenciji za medije. Prema njegovim rečima, stranku žele da prave temeljito i da sve što promovišu kao stav stranke, tome ostanu i dosledni. Narodna stranka želi da postupa časno i pošteno i zbog toga će bojkotovati predstojeće izbore, bez obzira na to kolika će biti cena, izjavio je danas predsjednik gradskog odbora Narodne stranke u Čačku, Aleksandar Radojević. Zaista mislimo da je red da se na političkoj sceni pojavi pošteno tretiranje građana, svojih glasača, pošteno tretiranje pobednika i znanja i zvanja na izborima, da se to što se kaže i održi. Jer svedoci smo da je Srpska napredna stranka pobedila te 2012. godine sa idejama koje su bile časne i poštene, a da su te ideje vremenom potpuno nestale i prestale da budu aktuelne. Radović je naglasio da ne žele da liče na vladajuću strukturu. Žele, kako je rekao, da prave stranku lagano, temeljito i da sve što odaberu i promovišu kao svoj stav zadrže u svakom trenutku. Ne želimo da imamo profesionalne političare ili ti profesionalne neznalice ili sveznalice, ljude koji se razumeju u sve, mogu da vode sve, ali želimo da imamo narod koji je politički edukovan, koji želi da učestvuje u političkom životu svoje države i da svako onaj ko se bavi nekom strukom i uspešan je da provodi tu politiku. On je još jednom pozvao građane da bojkotuju izbore jer, kako je rekao, na njima nema mogućnosti izbora, već samo glasanja. Radojević je naglasio da svi koji su se do sada prijavili za učešće na izborima su, prema njegovim rečima, uglavnom sateliti Srpske napredne stranke. Republička izborna komisija do sada je potvrdila 11 lista za parlamentarne izbore koji će biti održani 21. juna, navodi agencija MNA. Proglašene su liste Aleksandar Vučić za našu decu, zatim Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma, pod brojem 3 je lista dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, a četvrta Savez vojvođanskih Mađara, Ištvan Pastor. Pored prve 4 liste, na glasačkom listiću pod brojem 5 bit će lista Aleksandar Šapić, Pobeda za Srbiju. Kao 6. lista je za Kraljevinu Srbiju, Pokret obnove Kraljevine Srbije, Monarhistički front, Žika Gojković. A zatim sledi lista Ujedinjena demokratska Srbija, koju čine Vojvođanski front, Srbija 21, Liga socijaldemokrata Vojvodine, Stranka moderne Srbije, Građanski demokratski forum, DSHV, Demokratski blok, Zajedno za Vojvodinu, Unija Rumuna Srbije, Vojvođanska partija, Crnogorska partija. Kao 8. proglašena je lista akademik Muamer Zukorlić, Samo pravo, Stranka pravde i pomirenja, Demokratska partija Makedonaca. 9. je lista Metla 2020. 10. Milan Stamatović, Zdravo da pobedi, Dragan Jovanović, Bolja Srbija, Zdrava Srbija, a pod brojem 11. je lista SDA Sandžaka, dr. Sulejman Ugljanin. RIK je utvrdio da će se glasati na 8.253 biračka mesta, od kojih je 8.224 u Srbiji i 29 u Zavodu za izvršenje sankcija. Veroljub Stevanović, potpredsjednik Zdrave Srbije i kandidat za poslanika koalicije Zdrava Srbija, Bolja Srbija, poručio je da konačno dolazi vreme da se cene rezultati rada, kao i da se na njihovoj listi nalaze domaćini, vredni i pošteni pojedinci koji su na lokalnom nivou pokazali pozitivne rezultate i koji su spremni da svoje iskustvo i znanje prenesu na celu Srbiju. Mislim da konačno dolazi vreme da se cene rezultati rada. Svi mi koji učestvujemo na izborima
smo radili u nekom prethodnom periodu i bili u javnom životu. Tako da ljudi koji se opredeljuju gotovo apsolutno znaju šta smo sve radili i kakvi su nam rezultati. I to je, čini mi se, ona osnovna naša poruka. Cenite ono što smo radili. Glasajte, ponavljam, za ljude koji su pokazali rezultate u svom životu do sada. Do početka 80. godina prošlog veka u Čajetini su postojala samo tri sportska kolektiva. Fudbalski klub, šahovski klub i smučarski klub. U formiranju dva od ova tri kolektiva učestvovao je 86-godišnji Radiša Velanac, krojač u penziji, čovjek koji je posle Drugog svjetskog rata bio jedan od osnivača fudbalskog kluba Zlatibor, a nešto kasnije i šahovskog kluba Zlatibor. Priču o ovom pioniru čajetinskog sporta donose nam kolege Zlatibor Press. Čika Radiša se fudbalom bavio aktivno od osnivanja kluba 1945. godine pa sve do 1959. kada se klub rasformirao. Kako sam kaže, nije bio neki fudbaler, ali se zato aktivno uključio u rad kluba po ponovnom pokretanju 1971. Ja sam tada i finansirao osnivanje kluba, ono, pa sam šio opremu za klub, pa sam trajem od tada do današnjih dana nema utakmice na Zlatiboru da ja nisam na utakmici. To kad bi sabro, to su dani i godine provedene na zelenom polju i sve utakmice sam pratio kad je bilo prevoza, pratio sve utakmice, sve u Srbiju sam obišao više puta sa mojim fudbalerima. Napustim posao, i ceo dan sam na fudbalskim utakmicama, a kad posao trpi, onda sam znao da noću šijem, da obavim poslove koje sam trebao i to je moja ljubav velika bila. Čika Radiša je verni navijač svih klubova sa prostora opštine. Retke su utakmice koje je propustio bilo na domaćem terenu ili na strani. I danas se sa utakmica na Zlatiboru peške vraća kući. Pogodi se nekada da i po 12 sati dnevno provede na utakmicama kada se istog dana igraju fudbal, košarka i odbojka. Jedan je od osnivača i šahovskog kluba Zlatibor, a igrom na tabli krenuo je da se bavi još kao dečak. Danas je redovan učesnik na turnirima veterana. U šahu sam kao mlad od svojih 15 godina sam bio vrhunski šahista. Nije mogao niko da mi priđe u šahu i takmičio sam se u šahu i recimo gledaj koliko sam igrao šah. Ovdje se kod mene igrao šah u mojoj radnji. Organizovao sam ovdje i turnire u mojoj radnji. Tako reći, nisam nepismen, nisam znao da učim teoriju šaha i to kao što sad šahisti imaju Rajevac, on mi je glavni šahista Radovan, ali on je učio teoriju šaha. On zna otvaranja mnogo, ja znam samo jedno otvaranje, ali sam dobar šahista. U dečačkim danima preživao je nacističku okupaciju i Drugi svjetski rat. Njegova kuća prva je koja je po završetku rata sagrađena u Čajetini, koja je tada ukupno brojala tek oko 20 domova. Otvorio je prvu privatnu radnju u Čajetini davne 1956. Od 1947. do preseljenja u Čajetinu putovao je peške od sela do posla, svaki dan po 18 km. Krojačkim zanatom počeo je da se bavi sa 13 godina, što nije prestao do danas. Još uvek pamti kome je sašio prvo odelo davne 1948. godine, a i dalje je veran starim singericama kojima, kako kaže, izdera nema. Radim, kod mi je 20 godina, radim moj zanat i uživam u zanatu i tako. Sad imam recimo radnog staža krojačkog 73 godine. Ako dočekam 90 godina, mogu bi da dobijem još jednu penziju po nekom pravilu. da li će biti ili neće. Kaže da je nekada od svog posla veoma dobro zarađivao, tako da smatra da je tih godina bio bogat čovjek. Sada svojim najvećim bogatstvom smatra to što ima 7 unuka, od kojih najstariji ima 40 godina i 4 pravunučadi.
Ističe da je uvijek kroz život išao sa pozitivnim stavom, a jedina žal mu ostaje smrt supruge sa kojom je u braku proveo 59 godina. Najavio nam je da će nas pozvati da ga ponovo snimimo jednom posebnom prilikom kada mu pravunuka bude napunila 18 godina. U Prvom osnovnom sudu u Beogradu održano je suđenje po tužbi koju je Andrej Vučić, brat predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, podneo protiv potpredsjednika Narodne stranke i narodnog poslanika Miroslava Aleksića zbog navoda o Jovanjici, koji su u međuvremenu osporeni veštačenjem, navodi se u autorskom tekstu Lista Kurir. Kako se navodi u autorskom tekstu Kurira, u Prvom osnovnom sudu u Beogradu održano je suđenje po tužbi koju je Andrej Vučić, brat predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, podneo protiv potpredsjednika Narodne stranke i narodnog poslanika Miroslava Aleksića zbog navoda o Jovanjici, koji su u međuvremenu osporeni veštačenjem. Borivoje Borović, branilac Miroslava Aleksića, posle ročišta rekao je da je zatražio izuzeće sudije jer, kako je rekao, smatra da je pristrasan. Punomoćnik Andreja Vučića, advokat Vladimir Đukanović, istakao je da je posredi besramna manipulacija Aleksića kako bi prikrili svoj kriminal. Kaže da im je taktika da odugovlače sa procesom. Andrej Vučić je Miroslava Aleksića tužio za povredu časti i ugleda zato što je on u javnosti govorio da ima saznanja da je vlasnik Jovanjice, Predrag Kuluvija, pre hapšenja zvao predsjednikovog brata. Po nalogu tužilaštva za organizovani kriminal obavljena su veštačenja Kuluvinog telefona kojima je utvrđeno da takvih poziva nije bilo, kao i da nema razmenjivanja poruka između Vučića i Kuluvije. Đukanović se pozvao ranije na ta veštačenja i ocenio da Narodna stranka na lažima gradi svoju politiku. Inače, Kuluvija je većinski vlasnik firme Jovanjica. Uhapšen je sa još 8 osumnjičenih jer je u plastenicima na tom imanju otkriveno oko 649,4 kg osušene marihuane, ali i plantaža od 65.581 stabljike kanabisa, navodi se u autorskom tekstu Lista Kurir. Prema najavama meteorologa, sutra i čitave sedmice očekuje nas kiša na visokim planinama i sneg. Temperature u proseku neće prelaziti 17. podijek. U Čačku sutra kiša, a temperature od 8 do 15 stepeni Celzijusa. Sponzor vremenske prognoze Stojić Elektrik. U sredu promenljivo oblačno i vetrovito u većem delu dana, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima, ponegde praćenim grmljavinom, a samo na severu suvo. Vetar umeren, povremeno i jak, severozapadni. Jutarnja temperatura od 7 do 10, najviša dnevno od 16 do 21 stepen. U Čačku će padati kiša, temperature će se kretati od 8 do 15 stepeni Celzijusa. U četvrtak promenljivo oblačno, na severu sa dužim sunčanim intervalima, a u zapadnoj, centralnoj i južnoj Srbiji, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima, negde praćenim grmljavinom. U petak promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Do 3. juna promenljivo oblačno, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Temperatura malo ispod proseka za ovaj period godine. Taksi As misli na vas. Zakoračite u novu dimenziju udobnosti uz Simpo nameštaj. Izaberite modernu garnituru, fotelju za odmor ili krevet za slatke snove. Kompletan asortiman je na popustu 20 i 25% za gotovinsko plaćanje. Akcijski proizvodi sniženi su za 30 do 40% do kraja maja. Vidimo se u Simpu! Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Svi dobijeni rezultati u Čačku negativni, saopštio radni tim. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova na teritoriji Beograda i Čačka uhapsili 5 osoba za koje se sumnja da su u Beogradu krali automobile, a zatim ih na području Čačka sekli u delove i prodavali. U toku je rekonstrukcija fasade na zgradi okružnog načelstva u Čačku. Vesti su završene, podsjećamo, danas možete pratiti i putem našeg portala regionalnevesti.net. Prijatno i doviđenja.